Kvalitetna ishrana kod djece je od vitalne važnosti za pravilan rast i razvoj njihovog organizma. U tom smislu najveći fokus treba biti na raznovrsnosti u ishrani, bogatstvu vitamina i minerala, kao i redovnom unosu voća, povrća i žitarica. Prateći ove potrebe i kuhinja vrtića se zasniva na tom jelovniku, jer kako su nam rekli vaspitači, pravilan rast i razvoj mališana zahtjeva dnevni raspored obroka koji bi trebalo da obuhvata doručak, ručak i večeru kao glavne obroke uz obavezan dodatak među obroka u vidu užina. Veoma je važna zdrava ishrana i zdrave navike u ishrani. Mi u vrtiću o tom vodimo računa. Hrana je prilagođena dječjem uzrastu, mada već od jaslica jede se i čvrsta hrana. Roditelji dugo miksaju hranu djeci, što nije dobra navika. To je sad nekako popularno, lakše i brže, ali mi se trudimo da se to što manje dešava kod nas, bar da izgradimo te zdrave navike. Od roditelja očekujemo saradnju i razumijevanje, jer je to u interesu njihove i naše djece. Zdrave navike u ishrani posebno su važne do 5. godine, jer se tako preveniraju mnoge bolesti. Podršku institucijama u brizi oko zdravog odrastanja pruža UNICEF. Nutrition is a lifelong. Ishrana je izuzetno bitna, naročito do uzrasta od 5. godine, jer kada do 5. godine pružite djeci pravilnu i kvalitetnu ishranu, to će imati uticaj pozitivnog i blagotvornog uticaja na njih tokom čitavog njihovog života i imaće uticaj između ostalog i na društvo. Svjedoci smo da se u blizini škola nalaze objekti koji ne nude nutritivno vrijednu hranu za djecu. Iako je zakonskim normama strogo zabranjeno postavljanje automata sa grickalicama i gaziranim pićima u školama, neke obrazovne ustanove se ne pridržavaju toga pravila. Naravno, oni nisu zabranjeni ukoliko napravimo preformulaciju proizvoda koji će se nalaziti u tim aparatima, što su uradile većina zemalja Zapadne Evrope, tako da očekujem da ćemo postići kompromis, jer ne utiče samo na to predškolska, školska ustanova, porodica, nego nažalost i okruženje. Predškolske i školske ustanove imaće institucionalnu podršku za pravilnu ishranu djece, poručuju nadležni. Zdravlje svugdje i u svim prilikama. To je slogan Ministarstva zdravlja i socijalne zaštite koji govori o tome da svi drugi sektori u okviru funkcionisanja našeg društva moraju da budu uključeni u promociju zdravlja i prevenciju bolesti. Ovaj projekat vidim i u našim osnovnim školama, vidim ga i u srednjim školama. Mi imamo učenike srednjih škola koji cjelodnevni boravak provode u ustanovama učeničkog standarda, odnosno đačkim domovima, gdje je ishrana jedan od važnih segmenata za rast i razvoj djece baš tog uzrasta. Program predškolske ustanove škole Prijatelji pravilne ishrane u Republici Srpskoj sprovodi se od 2014. godine. U njegovoj šestoj fazi od novembra 2022. do decembra 2023. godine bilo je uključeno 17 predškolskih ustanova sa 6422 djece i 3 školske sa 2294 djece. Plan je da u sedmoj fazi bude uključeno 5 predškolskih i 3 školske ustanove.